Mi ćemo danas da oborimo rekord u onome u Hrkljušu i da, kako zove, budemo najbolji u svijetu. Bate loptu da zagrijemo. Hrkljuš se igra tako što igrač, onaj lopta, ide od igrača do igrača i kruži u krug. I sve dok onaj ne bude, onaj, dok neko ne, dok vođa ekipe ne podvikne Hrkljuš. Kad povikne Hrkljuš, onaj kod koga je lopta, taj je pobjednik. A ovi ostali konstatuju sa žaljenjem onaj da su izgubili. Hrkljuš je jedna... Isma Čeljković! Čminka! Šta? Čeljkovići! Šta? Evo ti sela, bole, vamo drugo! Minki, no selo ja, Čeljković! Evo ti sela, je! Ti Junusa! Joo, jes, Junus! Aj, Bakira, miri, Bakira! Aj, Bakira! A se danas, Bogem, si nema pravo! Hrkljuš, šta će Hrkljuš? Šta će igrat Hrkljuš? Šta je Hrkljuš? Igra, igra. Hrkljuš će najbolje igra što je postoja na svijetu. Oj, je. Hajde, jedno razbrojit s Bakir, Selim, Dervo, nađi. Jedno razmiri! Šta ba radi, ba ljudi, objasnite mi ba! Razmiri! Eno, kako Ragib razmira! Razmjere! Razmjere! Ajde, brate, ajde! Razmjere! Razmjere! Razmjere, brate! Čekaj, čekaj, čekaj! Ej, prim ga! Unazad! Prim ga ponovo! Odpočni! Bedera! Hajde sad ti! Ej! Iha! Hojla! Sadli! Sadli! Gledna! Ime! Hojla! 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 Dmu! Spasio! Hajde! Hajde se ga! Ne! Osnovno! Ej! Dome! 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 Hajde! Ne! Stani! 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 Popravljima! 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 Nećemo sad... Dome! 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 Udri se bekane, čak! Udri se bekane! Udri se kad je Hrkljuš! A što se ovdje rama? Pogrešio, izgubio! Jel, majke, ste vi igrali ovu igru? Hodi! Zadužbina! Nema je! Nema je! Nema je! Zadužbina! Idi! Skolska! Idi! Skolska! Idi! Idi! Ja sam znao Modar doć, Volke u čelo glava, odrkiju sam. Modar! Ne može joj Minka prepoznat. Ja dođem na sastanak Minki, bako ću. Kaže, ja ste odrkiju se igru. Jo, glupo igru. Udri se, Agno, udri! Udri se i jebo od University Texas. Jo, jes glupo. Eno, Muriza. Eno, opet Muriz, sad će igrat drugu igru. Ej, znaš što bi rekao doktor Arsene? Znaš što bi rekao doktor Arsene? Znaš što bi Arsene rekao? U zdravom tijelu, zdrav duh! Jesi, jesi!